Vođena vazduhoplovna bomba Fab 1000-4 mase 900 kg, koja bi za godinu najviše dve mogla masovnije da uđe u naoružanje srpskog ratnog vazduhoplovstva. Postoji i probojno rušeća bunker buster varijanta koja je veoma važna za razaranje utvrđenih objekata. Ove bombe će biti u kompletu sa planirajućim modulom koji će obezbediti povećanje dometa i korekciju. Predsednik Republike Srbije izjavio sledeće: doneli smo jasan plan da u narednih nekoliko godina samo iz domaće vojne industrije nabavimo 1554 jedinice najsavremenije borbene tehnike. Prema rečima predsednika Republike Srbije, država je za opremanje oružanih snaga obezbedila sredstva za ukupno 701 složeni borbeni sistem koji bi u najskorijem vremenskom periodu trebao da uđe u naoružanje Vojske Srbije. Već su počele pripreme da se u narednom ciklusu finansiranja koji dolazi odmah nakon ispunjenja ovog plana obezbedi još veća suma novca za nabavku 853 složena borbena sistema za potrebe Vojske Srbije, a sve iz pogona domaće namenske industrije. U svakom slučaju, očekuje se nekoliko berićetnih ali i paklenih godina za menadžment ovih kompanija da ispune sve svoje obaveze. Nema nikakve sumnje da će i u pogledu radne snage, a posebno tehnološke osposobljenosti, ispunjavanje ovog zadatka koji zahteva visok tempo, nešto poput drila u vojno-proizvodnoj sferi, odbrambena industrija zadobiti sposobnosti koje će nametnuti kao jedan od glavnih stubova, ako ne i glavni, sveukupnog razvoja zemlje. Kompanija Tehnički remont Bratunac ili TRB planira da pokrene razvoj softverskih algoritama koji se koriste za upravljanje bespilotnim letelicama. Prema rečima generalnog direktora kompanije Slavena Ristića, TRB u bliskoj perspektivi planira jače angažovanje na planu razvoja upravljačkog softvera, ali i potencijalno proširenje game proizvoda u kojima će se naći i same bespilotne letelice. Srpski konstruktori udahnuli novi život iglama koje su donedavno bile pred uništenjem. Modernizacijom preostalih sistema u koordinaciji sa drugim sredstvima PVO koje se ubrzano uvodi u naoružanje, kao i unapređenjem osmatračkih radara, Vojska Srbije radi na zatvaranju glavnih koridora od potencijalnih masovnih udara krstarećim raketama. Valjevski Krušik ubrzano radi na osvajanju novih tipova mina i upaljača za dronove kamikaze Komarac, istakla je VD generalnog direktora holding korporacije Krušik Jovanka Andrić. U planu je da se ove letelice opreme minama kalibra 60 do 120 mm, koje će biti upotrebljive ne samo za uništavanje neprijateljske žive sile, nego i oklopnih borbenih sredstava. Komara će moći da ih gađa i kada se nalaze u pokretu. Predsednik Republike Srbije je naložio vodećim ljudima Srpskog ministarstva odbrane i namenske industrije da Vojska Srbije do kraja godine mora da ima najmanje 5000 dronova kamikaza Komarac u svom naoružanju. Izgled frontalne projekcije modernizovanog srpskog borbenog vozila pešadije BVP M80AB1. Prema rečima pomoćnika ministra odbrane za materijalne resurse doktora Nenada Miloradovića, kod ove modifikacije koja je namenjena za opremanje mehanizovanih jedinica Vojske Srbije, najvažnije je istaći nekoliko bitnih elemenata. Prvi, značajno povećanje borbene žilavosti i zaštite posade, dodavanjem dodatne pasivne reaktivne zaštite domaće proizvodnje koja posjeduje odlične tehničke karakteristike u ravni sa ostalim sistemima istog tipa koji se proizvode u svetu. Drugo, povećanje situacione svesnosti posade kroz integraciju razgranatog sistema kamera koji daju kompletniju sliku bojišta oko samog vozila. Treće,
ugradnja dupsa umesto klasične kupole, čime je smanjena masa vozila i istovremeno povećan komfor posade, standardni dups naoružan topom kalibra 20 mm koji je spregnut s mitraljezom 12,7 mm, novom generacijom raketa na bazima ljutka Saklos, uvećanog dometa i probojnosti, odnosno efikasnosti na cilju, i automatski bacač granata kalibra 30 mm koji daje novi kvalitet vozilu da gađa iz zaklona ubacnom putanjom. Četvrto, sistem za upravljanje vatrom značajno unapređen dodavanjem termovizijske kamere poslednje generacije i laserskog daljinomera, kao i novog sistema za razmenu podataka, odnosno slike, gde su svi članovi posade, tu se misli na komandira BVP-a, nišandžiju, vozača i komandanta desantne pešadije, uvezani u jedinstven sistem preko pokazivača, odnosno monitora. Pomoćnik ministra odbrane za materijalne resurse dr. Nenad Miloradović saopštio da je usvojen nacrt strategije robotizacije Vojske Srbije, koja ima za cilj da se u etapama svi rodovi oružanih snaga do najmanjeg taktičkog nivoa opreme bespilotnim, besposadnim, vazduhoplovnim i zemaljskim tipovima naoružanja. Ovaj nacrt strategije nije određen, nego je fleksibilan i dopunjavaće se na osnovu tehnološkog razvoja, ali i iskustava sa aktuelnih frontova, ističe Miloradović, i dodaje da Srpsko ministarstvo odbrane u koordinaciji sa subjektima odbrambene industrije intenzivno radi da naše rešenja budu na najnaprednijem tehničko-taktičkom nivou od onih kakva se, na primjer, mogu videti u ratnom sukobu na istoku Evrope. Zamenik načelnika Generalštaba Vojske Srbije je obišao tenkovski bataljon T-72M i oklopno-izviđački bataljon BRDM-2M. Tokom obilaska je sagledao organizaciju života i rada u ovim jedinicama kopnene vojske i primio izveštaje komandanata o stanju, sposobnostima i realizaciji najvažnijih zadataka. Prema rečima dr. Nenada Miloradovića, domaća odbrambena industrija preduzima aktivne korake da u skladu sa najnovijim ratnim iskustvima modernizuje ova sredstva kroz integraciju dodatne oklopne zaštite, novih tipova kamuflažne prekrivke koja značajno smanjuje vidljivost u radarskom i infracrvenom spektru, kao i drugih podsistema koji omogućavaju njihovo uvezivanje u jedinstven komandno-informacioni sistem.